U organizaciji Opštinske narodne biblioteke Opovo u hotelu Stari Banat u Opovu održana je 4. po redu manifestacija Novogodišnja teglica, takmičenje u slanoj i slatkoj zimnici. Novogodišnja teglica je ove godine okupila 23 takmičara u 5 kategorija, što je i najveći broj od kada se ova manifestacija održava. Direktorka kulturne ustanove Katarina Nikolić-Ralić istakla je veliki odziv takmičara i pokroviteljstvo lokalne samouprave. Manifestaciju je obišao predsjednik opštine Miloš Markov zajedno sa svojim saradnicima iz Skupštine opštine Opovo, predsjednikom Skupštine Nenadom Josićem i njegovim zamenikom Draganom Ugrinovim. Markov je istakao važnost ovakvih događaja koji imaju ne samo manifestacioni, već i turistički značaj za našu opštinu. Takođe mi je drago što vidim da se broj sugrađana sa teritorije naše opštine uvećava ovde, dakle ljudi s teritorije opštine Opovo sve više izlažu svoje proizvode, imaju neke autentične proizvode, danas vidimo i nešto novo po prvi put, tako da nam je veliko zadovoljstvo i nadamo se nastavit ćemo sa ovom manifestacijom i u narednom periodu. Prosto želimo da se na teritoriji opštine Opovo osim da kažem nekog svakodnevnog života, da postoji razvijen društveni život, da postoji dosta aktivnosti, manifestacija. Žiri sačinjen od stručnjaka sa Novosadskog prirodno-matematičkog fakulteta, Departman za turizam i ugostiteljstvo, pohvalio je sve takmičare i istakao da je i ove godine bilo inovativnosti i kreativnosti i da će zbog toga naredne godine biti ustanovljena još jedna takmičarska kategorija upravo za inovativnost i kreativnost. Pobednici ovogodišnje teglice su Branislava Đekić, proizvodi od bundeve, Udruženja žena Gornji grad Pančevo, Turšija, Zorica Ugrinov, pekmez od šljiva i kajsija, Vesna Mišković, ajvar i Dragana Rauh, kompot i slatko. Nakon teglice, u centru Opova, kod parka, održan je i novogodišnji vašar, gde su na prodajnim štandovima bile izložene slane i slatke kulinarske poslastice, zimnice, piće, proizvodi od tekstila, stakla, novogodišnji ukrasi i drugi razni proizvodi narodne radinosti.